uprkos najvećim izazovima koje smo imali u protekle 4 godine, upravo ova gradska administracija napravila je rekorde kada je u pitanju podrška kulturi i kreativnim industrijama. Moramo da naglasimo da je upravo ova gradska administracija izdvojila veća sredstva za kulturu nego Vlada Republike Srpske i republičke vlasti na nivou cijele Republike Srpske. Ono na što posebno možemo da se pohvalimo jeste sve što smo radili na Kastelu, elaborat gdje želimo da u nekom narednom periodu Kastel postane nezavisna ustanova, hram kulture, pored toga naravno naša kuća Milanovića koja je nakon decenija i decenija otvorena kao novi kulturni centar i evo nešto što je sada moderno u svijetu, što možemo da prezentujemo po prvi put u Banja Luci, jedan centar kulturnih i kreativnih industrija. Moram da kažem da je to jedna privredna grana koja je doživjela svojevrsnu ekspanziju u cijelom svijetu i mi se nadamo evo da će Banja Luka ovim projektom i svime što smo radili u proteklih nekoliko godina da bude na mapi velikih centara kulturnih i kreativnih industrija. Ja moram da iskoristim priliku da se zahvalim gradonačelniku Banja Luke koji podržava sve inovativne ideje i želi da od naše Banja Luke pravimo jedan veliki svjetski centar kada su u pitanju ove industrije. Moram da se zahvalim našem timu, posebno kolegi Mariju koji je radio sa našim umjetnicima, prepoznao njihove potrebe, slušao njihove zahtjeve, šta je to što fali Banja Luci, šta je to što mi treba da imamo ovdje i evo mi smo u proteklom periodu napravili komunikaciju i sa određenim produkcijskim kućama u Londonu, u Velikoj Britaniji, partnerske projekte sa zemljama u regionu, imamo nekoliko projekata koje ćemo realizovati sa kulturnim i kreativnim centrom iz Beograda i kruna svega će biti ovaj projekat ovdje iza nas, jedno veliko ruglo Banja Luke. Mi smo navikli da ova gradska administracija ruši sva neka rugla i pravi nove razglednice u našem gradu. Stara pijaca ovdje u naselju Lazarevo koja godinama i decenijama stoji kao jedno neugledno mjesto. Moram da kažem da početkom radova ovdje na rušenju smo zatekli veliku količinu šprica, boca od alkohola, jedno vrlo nebezbjedno mjesto preko puta same škole. Mi ćemo sada da napravimo jednim mjestom gdje će se okupljati sva omladina spremna da se bavi kreativnim radom. Želim također da naglasim da je nama ideja i želja da ovdje u Lazarevu napravimo jedan svojevrstan centar za sva ova naselja koja ovdje gravitiraju, uz rejonske tržnice koje smo radili, uz saobraćajnice koje uređujemo, uz naselje Trapisti kojem smo dali jedno posebno svjetlo svim projektima koje radimo. Evo ovaj centar kulturnih i kreativnih industrija treba da bude jedan hram, novi hram kulture, novi hram ovih savremenih, modernih umjetnosti kroz sva produkcijska studija, studija za video, za animacije, sale koje će se nalaziti unutra. Treba da bude mjesto koje će biti naša podrška, naša istinska podrška za sve radnike i sve one koji žele da se bave ovim vidom industrija. Pa prije svega još jednom samo da se zahvalim razumijevanju Evropske unije za ovaj projekat kao i gradu Banja Luci. Centar je isključivo namijenjen za produkciju, za proizvodnju novog kulturnog i kreativnog sadržaja. Prije svega tu mislim na razvoj muzičke industrije koji će pored toga zapošljavati veliki broj umjetnika, muzičara, audioinženjera, aranžera, producenata i s druge strane imat ćemo i videoprodukcijski studio, salu za ples, imat ćemo auditorijum sa 330 sjedećih mjesta i stolice koje su teleskopske, koje kad se pomjere mogu da prime do 1000 ljudi na nekom koncertu. Ovo će biti prilika u toj zgradi da se može snimiti po prvi put i cijeli simfonijski orkestar koji Banja Luka ima. Pored toga imat ćemo jedan određen dio za edukativnog karaktera gdje će biti sale za edukaciju i za mentorske programe koje smo već osmislili i pripremili takve programe sa regionom i sa svijetom gdje će se dobiti najnovija znanja kroz cjeloživotno učenje iz oblasti muzičke produkcije, videoprodukcije, gaming industrije i tako dalje. Znači, to će biti mjesto gdje će se svi kreativni kulturni ljudi moći skupiti i konkretno proizvesti novi materijal, odnosno naši umjetnici moći snimiti novi album, kako iz Banja Luke, tako iz regiona, također i videoprodukciju i nove gaming sadržaje. Ono što je značajno da smo mi već i pokrenuli i neke saradnju sa ložionicom u Beogradu, odnosno sa Serbia Create, koja znači, na partnerskim ravnopravnim odnosima zajedno ćemo raditi u napređenju oba dva centra, kako ovog u Banja Luci, tako i ovog u Beogradu. Evo jedan projekat o kome dugo se i priča i govorimo i Bogu dragom hvala da je došao trenutak da sada i radimo na tome.
Evo, stvarno hvala svim prije svega ljudima iz Banja Luke, svim onim umjetnicima, muzičarima, cijelom mom timu iz gradske uprave koji je radio na ovoj ideji, koji je kandidovao ovu ideju, naravno i Evropskoj uniji koja je ovo podržala i dalje svu logistiku će da grad Banja Luka sprovodi. Radi se o još jednom centru kulture, kreativne industrije, umjetnosti, što znači da sve one ljude koji u gradu nisu imali tu vrstu prostora za muziku, za film, za bilo koju vrstu produkcije i kreativnosti, danas će dobiti jedan hram. Ovo je hram kreativnosti, ovo je hram umjetnosti, ovo je hram za sve one koji žele da proizvode umjetnost, film, muziku, sve ono što prija ljudskoj duši. Evo, hram za ljudsku dušu, hram za kreativnost, hram za potpuni izražaj svih umjetnika, ne samo Banja Luke, nego cijele Republike Srpske, jer se čak radi o ovakvoj vrsti objekta prvog i najvećeg u cijeloj državi na preko 4000 kvadratnih metara površine. Ono što je još važno za Banja Luku da ovo ruglo nestaje, a to je jednostavno mjesto gdje, nažalost, evo, od pijanica do narkomana, šta sve već nije bilo ovdje, moglo se vidjeti pored škole, zaista nije mjesto. Tako da naselje Lazarevo dobija jedan svoj novi centar okupljanja, dobija mjesto gdje mogu da budu predstave, da budu filmovi, da mladi ljudi, znate, danas mladi ljudi imate industriju cijelu i video igara koja je danas nešto gdje možete toliko da zarađujete i napredujete. Evo, svim mladim ljudima, novim generacijama prostor gdje tu mogu da imaju svoj potpuni izražaj. Tako da, drago mi je zbog svega toga. Projekat je višemilionski, što znači da će u sve ovo i participaciju, što bude trebalo naravno i grad Banja Luka, uz podršku evropskih fondova, završimo ovaj jedan veliki projekat. Prva faza je rušenje, druga iskoristiti temelji i podrume ovog atomskog skloništa, na bazi čega ćemo dalje da gradimo objekat spratnosti više od tri etaže, što je dovoljno prostora apsolutno za sve. Radi se zaista o jednom savremenom, o jednom objektu 21. i 22. vijek doslovno, tako da uz kuću Milanovića, koja je jedna tradicionalna kulturna ustanova, ovdje dobijamo jednu modernu kulturnu ustanovu. Tako da ta dva koncepta kada spojimo, možemo reći da je Banja Luka u periodu od 20. do 24. godine ubjedljivo najviše uradila na kulturnoj infrastrukturi. Važno je da ulažete u kulturu, važno je da imate programe koji postiču razvoj kulture, ali isto tako je važno da imate kapacitete, one infrastrukturne, da kultura se može razvijati. Jednim ovim objektom to dobijete, tako da hvala svima, a neka našim kulturnim radnicima, svim ljudima iz oblasti kulture ovo bude na korist i zadovoljstvo. Hvala.